Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski izdao je hitno upozorenje da bi Ruska federacija mogla da iskoristi predstojeći Božić 25. decembra za pokretanje novog talasa masovnih vazdušnih napada širom zemlje. Zelenski je potvrdio da su Sjedinjene Američke Države i Nemačka snažno zagovarali uspostavljanje privremenog primirja tokom praznika, videći u tome šansu za otvaranje diplomatskog kanala. Ipak Kremlj je takvu inicijativu kategorično odbacio. Rusi su odmah rekli: "Mi ne želimo ništa slično. U takvom potezu agresora nema ničeg novog", izjavio je Zelenski ističući da odbijanje mira uvek signalizira neprijateljske namere. Nakon signala iz Moskve, ukrajinski predsjednik je naredio maksimalno jačanje obaveštajnih aktivnosti kako bi se preduhitrile akcije ruske vojske. "Verujem da bi upravo sada, tačno baš na naš Božić, mogli da pokrenu masovni udar. Naša vojska mora biti na najvišem nivou opreza", poručuje predsjednik Ukrajine, napominjući da se odbijanje primirja od strane Rusije mora shvatiti kao direktna najava eskalacije.